منتديات القراء تقدم أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري. أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري. وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك. وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك. سبحانك قد يسرت قرآنك للذكر. سبحانك يا ربي سبحانك يا ربي سبحانك يا ربي. Ali prenešen je hadis, dakle riječi gdje on uporučio koji je najbolji namaz, pojasnio koji je najbolji noćni namaz i koji je najbolji post. Kada je rekao da je najbolji i dobrovoljni post Davuda, alihi wa nabina salatu wasalam, da je on jedan dan postio, jedan dan nije postio. Jedan dan je postio, jedan dan nije postio. Dakle, svaki drugi dan je postio. I najbolji noćni namaz jeste noćni namaz Davuda, koji je pola noći spavao, zatim trećinu noći proveo u namazu, noćnom namazu, zatim ponovo jednu šestinu spavao, odmarao. Dakle, pola noći je spavao. Zatim, jednu trećinu je proveo u namazu, zatim jednu šestinu je ponovo spavao. Dakle, ukoliko je noć od 6 sati, 3 sata spava, 2 sata klanja i ponovo 1 sahat odmara. Dakle, to je najbolji namaz noćni i vrijeme. Također dobro nam poznat hadis, onaj ko može. Dakle, svi ovi hadisi preporučuju da je lijepo, ali da obavezuje nekoga sam noćni namaz nije obavezan. Da se Allah subhanahu wa ta'ala u zadnjoj trećini noći spušta na ovo zemaljsko dunjalučko nebo. Ne ulazimo u kakvoću. Kada je upitan Imam Ahmed rahimahullahu ta'ala u sličnim hadisima, Allah se spušta na dunjalučko nebo, Allah se spušta u zadnjoj trećini noći ili na dana Arefata ili kaže vjerujemo u njih jer su došli od Allahovog poslanika alihi salucam koji nije govorio po svojim prohtjevima, hirovima, strastima, ali kako ne zalazimo u njih. Poznat vam je dobro slučaj i to je pravilo koje je postavio Imam Malik rahimahullahu ta'ala kada mu je ušao u jedan mesdžid dok je Imam Malik držao predavanje svojim učenicima, pa je ovaj rekao, spomenuo ajet, 5. ajet iz sure Taha, je li tako? Ar-Rahman, alal arši istava. Svemilosni se nad aršom uzvisio. Kako se uzvisio? Svemilosni Allah subhanahu wa ta'ala se iznad arša uzdigao. Kako se uzdigao? Ovaj čovjek je pitao Imama Malika. Pa Imam Malik dugo vremena šutio. Nakon toga pocrvenio. Pa ga znoj oblio. Pa kaže da se Allah subhanahu wa ta'ala uzvisio iznad arša je poznato. 6 ili 7 kuranski ajeta govore o tome. Allah spominje u svojoj knjizi. Da se uzvisio iznad arša, uzdigao iznad arša, to je poznato. Kako? Nije poznato. Vjerovati u to je obaveza, a pitati o tome novotarija. Ja te ne vidim osim kao novotara. Zatim je naredio da se izbaci iz mesdžida. I to je pravilo za svaku Allahovu osobinu koju pita. U nju vjerujemo i obaveza je vjerovati. Kako ona izgleda? Mi to ne znamo, nije nam pojašnjeno. Da je trebalo da znamo, bilo bi zasigurno pojašnjeno. Ali ne trebamo, mi treba da vjerujemo u tome. I to jest gajb. I to jest vjera. Da se vjera može dokazati na papiru, ne bi se zvala vjera, zvala bi se matematika, zvala bi se nešto drugo. Ali moraš da vjeruješ da je to tako. I prva osobina vjernika spomenuta u Kur'anu Kerimu, jedna od najbitnijih osobina, sve je na njoj zasnovano isti vjerovanje u gajb. Alif lam mim zalikal kitab la rayba fih hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil gajb. Prva osobina koja je spomenuta u Kur'anu vjernika jeste oni koji vjeruju u gajb. Allaha ne vidimo, niko na dunjaluku ne može vidjeti Allaha subhanahu wa ta'ala. Sutra vjernici koji umru kao vjernici vidjet će Allaha subhanahu wa ta'ala kao što je došlo kod Buhari i kod Muslima, kao što vidimo sunce i mjesec u vedrom danu, u vedroj noći. Tako ćemo isto sutra vidjeti Allaha subhanahu wa ta'ala. Na dunjaluku nema oka koje može da podnese da vidi Allaha subhanahu wa ta'ala. Poznato vam je dobro kazivanje u Kur'anu Kerimu kada je Musa alejhi salatu vesselam zatražio da vidi Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je rekao Allah, ako ono brdo izdrži da me vidi, vidjet ćeš me i ti. Pa gledaj u brdo. Musa je gledao u brdo i brdo se odjedanput
raspršilo. Svo u prah i pepeo rastvorilo. Pa je Musa pao u nesvijest. Dakle, ništa ne može Allah subhanahu wa ta'ala da vidi na dunjalku. Sutra na ahiretu Allah će nam dati drugi kudret, drugu moć. I to je jedna od najvećih počasti. Je li tako? Da vjernik vidi svojega gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato dakle sve što dođe od Allahovog poslanika alihi sallam u to vjerujemo. Pa je također došlo u ovom hadisu da se Allah subhanahu wa ta'ala spušta u zadnjoj trećini noći na ovo zemaljsko dunjalučko nebo i pita ima li nekoga da nešto traži od mene da mu dam. Ima li nekoga da traži oprosta pa da mu oprostim. Zbog toga preporučuje se, lijepo je da noćni namaz obavljamo u tom vremenu. Jer čovjek u noćnom namazu mnogo dovi, mnogo se zadržava na seždi, na ruku, između dvije sežde dovi i na takav način u tom vremenu traži od Allaha subhanahu wa ta'ala i Allah ako Bog da je u tom vremenu i uslišava. سارت للمجد قوافلنا وسمت بالعزم المنطلق وتخط السير بإقدام يروي للكون حكايتنا كي ننشر أثواب الفلق كي نبصر أجيالا تزهو كالنجم المرتلق رسمت